Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Državni praznik Dan primirja u Prvom svjetskom ratu biće obeležen sutra, a povodom ovog praznika javna preduzeća i ustanove neće raditi ili će sugrađanima pružati usluge kroz dežurstva. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj biće organizovano dežurstvo od 8 do 14 časova i to u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima. Kada je u pitanju služba za zdravstvenu zaštitu dece, dežurstvo će biti organizovano u dečijem dispanzeru u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. Covid ambulanta radiće uobičajeno od 7 do 19 časova, dok vakcinalni punkt na pazovačkim bazenima sutra neće raditi. Služba hitne medicinske pomoći dežura 24 sata, a apoteke prate rad dežurnih ambulanti. Za javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija četvrtak je neradni dan, a eventualni kvar građani mogu prijaviti na sljedeći broj telefona 022 310 330. Javno komunalno preduzeće Čistoća radiće normalno, odnosi smeće iz domaćinstava po rasporedu i prazne kontejnere u svim naseljima. Na svim autobuskim linijama saobraćajnog preduzeća Lasta Srem Stara Pazova biće primenjen red vožnje za nedelju. Na dan primirja neće raditi ni pošta, kao ni ekspoziture i filijale banaka. Predškolske ustanove na teritoriji Staropazovačke opštine na dan primirja također neće raditi. Narodna biblioteka Dositej Obradović sutra također neće raditi sa čitaocima, a trgovinski i zanatski objekti će uglavnom raditi. U Beogradu će do kraja godine biti otvorena još 4 punkta za vakcinaciju u tržnim centrima Rajićeva i stadion, u Beo shopping centru i robnoj kući IKEA. Dok epidemiolozi upozoravaju da novi soj koronavirusa Delta Plus samo što nije stigao u Srbiju, virusolog sa Veterinarskog instituta u Kraljevu Milanko Šekler kaže za RTS da gore od Delta Plus soja ne može, da se COVID propusnice primenjuju stidljivo i da treba da važe 24 sata kako bi smanjile transmisiju virusa i podstakle vakcinaciju. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, od 1. do 7. novembra broj dece školskog uzrasta od 6 do 18 godina obolele od koronavirusa je 1667, što je 0,22% obolelih, saopštilo je danas Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. U osnovnim i srednjim školama u Srbiji ukupno je 45, odnosno 0,12% odeljenja, koja su zbog najmanje 3 slučaja infekcije promijenila način organizacije rada sa neposrednog na online nastavu u posljednjih 10 kalendarskih dana. Korona je zatvorila granice, ograničila putovanja, smanjila druženja i samim tim uticala na svaki aspekt naših života. Rezultati sveobuhvatnih međunarodnih istraživanja pokazuju da se broj osoba obolelih od depresije znatno povećao, ističe psiholog Danica Radaković-Serdar iz Centra za socijalni rad Stara Pazova. S pravom se može zaključiti da COVID-19 jeste uticao na navike, ali i na mentalno zdravlje, a savez za sve oni koji se bore sa lošim mislima je da struktura dana i sama organizacija istog bude dobra, da podatke i brojke pratimo samo na nivou informisanosti i da slobodno vreme u toku dana iskoristimo na aktivnosti koje nas ispunjavaju. Bez obzira na pandemiju, život je nastavio da teče donekle izmenjenim ritmom, ali se nastavio. Pandemija COVID-19 zauvek je promijenila način našeg razmišljanja, kao i poimanje slobode, ali ipak naučila nas je da cijenimo stvari koje smo ignorisali, zaboravili ili smatrali suvišnim, da cenimo dragoceno vreme i cenimo jedni druge. Prvih 70 korisnika iz Staropazovačke opštine potpisalo je ugovore po prvom javnom pozivu za sufinansiranje mera energetske efikasnosti u vrednosti od 20 miliona dinara, koje su obezbedili nadležno ministarstvo i opština Stara Pazova. Interesovanje je bilo veliko i čak 214 građana opštine Stara Pazova ispunilo je uslove po prvom javnom konkursu za zamenu stolarije, kotlova za grejanje, fasade i krova. Za primjenu tih mera opština Stara
Pazova i Ministarstvo rudarstva i energetike izdvojili su 20 miliona dinara, istakao je prilikom uručivanja ugovora predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Maksimalno učešće lokalne samouprave i države je do 50% ukupne vrednosti radova po prijavi sa uračunatim PDV-om, a ostatak finansiraju sami građani. Finansijska podrška domaćinstvima u procesu energetske tranzicije biće nastavljena i u narednom periodu. Kompanija Continental Automotive Srbija priredila je u Kaću svečanost povodom završetka prve faze radova na izgradnji njene druge fabrike. Aleksandar Vučić, koji je po dolasku u fabriku održao sastanak sa predstavnicima Continentala, izjavio je na svečanosti da će to biti strana kompanija sa najvećim doprinosom BDP-u Srbije od preko 2%, kao i da će njegove fabrike puno značiti za ekonomski razvoj Novog Sada, Vojvodine i cele zemlje. Rekao je da će tu biti zaposleno najmanje između 600 i 700 ljudi, ali da je značajnije kolika vrednost će se tu stvarati i izlaziti iz te fabrike, pošto će električni automobili imati, na primjer, displeje koji se tu prave. Predsjednik je zamolio predstavnike kompanije da sljedeću fabriku otvore u Nišu, ali da oni to još uvijek ne mogu da potvrde. Prvo mesto na pokrajinskoj smotri likovnog stvaralaštva ove godine pripalo je Dragomiru Aleksiću, vajaru iz Vojke. Drugo mesto je osvojio Lazar Momčilović iz Stare Pazove, a treće Siniša Čolaković iz Vojke. Po odluci žirija specijalne nagrade su dobili Danica Ćirković i Branko Oreščanin, slikari iz Stare Pazove, Rudolf Cetinić iz Novih Banovaca. Za likovne stvaralce iz Saveza amatera opštine Stara Pazove bila je ovo najuspešnija godina, kako po broju plasiranih na najviši rang takmičenja, tako i po broju osvojenih nagrada. Na ovaj način samo je potvrđeno sve ono što je bilo prethodnih godina, kada su u pitanju dostignuća staropazovačkih amatera, naglašava Petar Neradžić, sekretar Saveza amatera, a to je da je ova sredina vodeća u svim oblastima kulturno-umetničkog amaterskog stvaralaštva. Sutra tokom dana toplije uz malu i umerenu oblačnost, vetar slab do umeren u Košavskom području, povremeno i jak jugoistočni. Najviša dnevna temperatura sutra će ići do 13 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!